Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Srđan Krstić, u prvom dnevniku gledajte. U velikom požaru u zatvoru u Indoneziji poginulo 40 zatvorenika. Broj zaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini konstantno se povećava. Potpisana inicijativa za izgradnju autoputa Tuzla-Brčko-Orašje. Ova dionica dio autoputa Sarajevo-Beograd. Bosansko-hercegovački reditelj Jasmila Žbanić dobitnica još jedne nagrade Women in Cinema Award na Venecijanskoj mosti. U velikom požaru koji je izbio u pretrpanom zatvoru nedaleko od Džakarte poginulo je najmanje 40 zatvorenika. U zatvoru su bili smješteni osuđeni zbog krivičnih djela povezanih sa drogom. Kako su saopštili zvaničnici, požar je ugašen, a stotine policajaca i vojnika raspoređeno je u zatvoru da bi spriječili bjekstvo zatvorenika. Zatvor je predviđen za smještaj oko 1000 zatvorenika, a ima ih više od 2000. Vlasti istražuju uzrok požara. Snažan zemljotres magnitude 7 stepeni pogodio je jugozapad Meksika. Izazvao je široko podrhtavanje tla koje se osjetilo i u Mexico City-u. Najmanje jedna osoba je poginula, a materijalna šteta se tek procjenjuje. Epicentar je na dubini od 12 km, nedaleko od popularnog ljetovalište Acapulco. Mnoga domaćinstva su ostala bez struje, ali je podzemna željeznica nastavila sa radom nakon provjera instalacija. Prvobitno je bilo objavljeno upozorenje na tsunami, ali je u međuvremenu ukinuto. Talibani su najavili novu privremenu afganistansku vladu. Vodit će je Muhammad Hasan Akhund, jedan od utemeljitelja talibanskog pokreta. On je inače na crnoj listi UN-a. Reagovali su iz State Departmenta. Izrazili su zabrinutost sastavom nove talibanske vlade. U Kabulu se nastavljaju antitalibanski protesti, a zemlji već prijeti humanitarna katastrofa. Talibani su objavili sastav svoje vlade. Drugi čovjek nove izvršne vlasti bit će suosnivač pokreta Abdul Ghani Baradar. On je vodio pregovore u Dohi koji su okončani povlačenjem stranih snaga iz zemlje. Ministar odbrane bit će Mula Jakub, jedan od zamjenika vođe Talibana od 2016. godine. Amir Khan Mutaki, talibanski pregovarač u Dohi, imenovan je za ministra vanjskih poslova. Vlada još nije kompletna. Obećali smo široku vladu, pokušat ćemo uzeti ljude iz drugih dijelova zemlje. Sastav nove afganistanske vlade sporan je za Sjedinjene Države. Odmah su reagirali iz State Departmenta i izrazili zabrinutost. Inače, za ministra unutrašnjih poslova imenovan je Sirađudin Hakani, šef mreže Hakani. Vašington tu mrežu smatra terorističkom grupom povezanom s Al-Kaidom. Hakani je na listi Američkog federalnog istražnog biroa. Uz oznaku najtraženiji za njega je ponuđena nagrada od 5 miliona dolara. Mohamed Hasan Akhund, koji će voditi novi kabinet, nalazi se na crnoj listi UN-a. Američki predsjednik kaže prati razvoj situacije. Kina ima pravi problem sa talibanima, zato će pokušati postići neki dogovor sa njima. Isto kao i Pakistan, Rusija i Iran. Pokušavamo shvatiti šta oni sada rade. Biće zanimljivo gledati šta će se dogoditi. Za to vrijeme Afganistan se suočava s kolapsom osnovnih službi, a uskoro će nestati hrane i druge pomoći, upozoravaju iz UN-a. Milionima Afganistanaca potrebna je pomoć u hrani i zdravstvena pomoć. Do kraja godine je potrebno oko 600 miliona dolara za humanitarne potrebe za 18 miliona ljudi kojima prijeti glad. Osnovne usluge u Afganistanu propadaju, a hrane i druge pomoći za spašavanje uskoro će nestati. Kao što smo čuli, generalni sekretar upozorio je na humanitarnu katastrofu. Pozivamo međunarodne donatore da brzo i velikodušno podrže ovaj apel. Samo u ovoj godini u Afganistanu je interno raseljeno više od pola miliona ljudi. Otkako su talibani preuzeli vlast, ne jenjavaju ni protesti u toj zemlji. Na ulicama su žene koje traže šira prava i veću uključenost u izvršnu vlast. U protekla 24 časa u Bosni i Hercegovini prema nepotpunim podacima registrovano je 809 novozaraženih koronavirusom,
dok su prijavljena 22 smrtna ishoda. U Republici Srpskoj koronavirus je potvrđen kod još 471 osobe i 5 smrtnih slučajeva od posljedica zaraze. Ukupan broj hospitalizovanih u ovom entitetu povećao se na 556 pacijenata. U kantonu Sarajevo potvrđena su 172 nova slučaja zaraze, dok je 5 osoba preminulo. U Hercegovačko-neretvanskom kantonu koronavirus je potvrđen kod još 166 osoba, a 2 osobe su preminule. Predstavnici Posavskog i Tuzlanskog kantona, gradonačelnici Tuzle i Brčko distrikta i načelnik opštine Orašije potpisali su zajedničku inicijativu za hitnu saobraćajnu deblokadu ove regije intenziviranjem aktivnosti na izgradnji autoputa Tuzla-Brčko-Orašije. Inicijativa će biti upućena federalnoj vladi uz zahtjev za što skoriji sastanak zainteresovanih strana. Saobraćajna blokada sjeveroistočnog dijela Bosne višedecenijski je problem. Iako najmnogoljudniji i privredno najrazvijeniji, Tuzlanski kanton do danas je ostao nepravedno zanemaran u izgradnji putne infrastrukture. Smatramo da je autoput Tuzla-Brčko-Orašje najvažniji strateški poduhvat cestovne infrastrukture sjeveroistočne Bosne, pogotovo što je ovaj autoput i dio autoputa, dakle Sarajevo-Beograd. U rješavanje problema ovoga puta uključili su se i predstavnici Posavskog kantona i Brčko distrikta. Za nas posebno je, dakle, on isto tako bitan sa gospodarskog aspekta. Sama činjenica da sam evo danas ovih 70 km putovao sati 45 minuta, govori, dakle, koliko je to nelogično u 21. stoljeću. Specifičnost distrikta je u tome što će to činiti dijelom zajedničku trasu autoceste Vukosavlje-Bijeljina, odnosno Tuzla-Brčko-Orašje, tako da je naša pozicija i uloga u svemu ovome jako važna. Želja nam je da sinhroniziramo sve aktivnosti kako bi ne bi došlo do usporavanja realizacije ova dva važna projekta, infrastrukturna projekta koji će, dakle, prolaziti kroz teritoriju distrikta. Magistralna cesta M18 Tuzla-Orašje je najkraća veza između Tuzlanskog kantona, Brčko distrikta i Posavskog kantona i najčešće korištena saobraćajnica kao veza privrednika i građana ove regije sa Europom. Prema postojećim studijama već duže vrijeme ne zadovoljava potrebe saobraćajne potražnje i predstavlja jedan od najznačajnijih ograničavajućih faktora za razvoj ove regije. U Okružnom privrednom sudu u Bijeljini održava se skupština povjerilaca fabrike Birač, na kojoj se između ostalog razgovara i o prenosu vlasništva fabričkog odmarališta u mjestu Baošići u Crnoj Gori. Iako se na dnevnom redu ne nalazi prijedlog o pokretanju stečaja nad privrednim društvom Alumina, o ovoj tački bi moglo da se raspravlja ukoliko je povjerioci predlože. Podsjetimo, prijedlog za pokretanje stečaja podnio je upravni odbor fabrike zbog, kako je istaknuto, potpune ugroženosti poslovanja i opstanka. Kao razlog su naveli dugove Alumine prema fočanskoj kompaniji Pavgord, koji su sa kamatama dostigli 250 miliona maraka. U Skupštini kantona Sarajevo burna rasprava o prijedlogu zakona o kažnjavanju govora mržnje, nakon što je postalo izvjesno da zakon neće dobiti podršku većine u Skupštini, predlagač ga je povukao sa dnevnog reda. Zamjerke prije svega opozicije bile su da je zakon nedorečen i neprovodiv u praksi. Usvajanjem zakona o kažnjavanju govora mržnje primarno bi bili zaštićeni građani ovoga kantona, ističe predlagač zakona Damir Marjanović. Zakonom bi se zabranio govor mržnje usmjeren prema grupi ljudi ili pripadniku grupe zbog njegove rasne, vjerske, nacionalne ili etničke pripadnosti, porijekla, boje kože, pola, polnog opredjeljenja, seksualnog opredjeljenja, rodnog identiteta ili kakvih drugih osobina, a za kršenje zakona predviđene su kazne i do 5 godina zatvora. I oni koji prijavljuju govor mržnje s jedne strane više biti ohrabreni da ga prijave kada su takve kazne, i oni koji sprovode i realiziraju sve ono što se tiče na nivou sudstva i drugih organa, kao i oni koji odluče da naprave kazneno djelo iz ovoga zakona, da će biti mnogo obazriviji. Da je riječ o pokušaju uvođenja verbalnog delikta u kanton Sarajevo, stav je poslanika stranke Demokratske akcije. Problematičnim smatraju i samu strukturu prijedloga zakona, kao i njegovu nedorečenost.
donositi kantonalni krivični zakon, da ga tako kolokvijalno nazovemo, a koji tretira govor, evo, nedefinisane mržnje, pod navodnim znacima, je vrlo opasno. Pazite, definicije su, što kažu, uvijek bazirane na nekim zvančnim stavovima nekih autora. Nemamo definisane pojmove i onda ulazimo u jedan ozbiljan pravni problem. Podršku samom prijedlogu i stavljanju ove problematike na dnevni red tokom rasprave dala je većina poslanika, međutim ističu da su potrebne brojne promjene, ali i stavljanje ovoga pitanja na više instance. Ovaj zakon u startu garantira diskriminaciju nejednakost svih građana pred zakonom. Dakle, neko u Sarajevu će odgovarati, a u Zenici, na primjer, neće. Koliko ovaj zakon ne bude imao potporu naših viših nivoa vlasti, možemo mi donositi ne samo dvije stranice koliko sad ima ovaj zakon, nego i 10 puta više, ali sve to pada u vodu. Moj prijedlog je da naši predstavnici Doma naroda federacije predlože donošenje ovakvog i sličnog zakona. Zakon o kažnjavanju govora mržnje ne postoji ni na državnom ni na entitetskim nivoima, zbog čega je tokom rasprave i ukazano na potrebu rješavanja ovoga pitanja na višim nivoima. U zgradi delegacije Europske unije u Sarajevu, kako saznajemo, u toku je sastanak predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića s ambasadorima Europske unije. Tema sastanka je blokada institucija Bosne i Hercegovine i aktuelna situacija. Sastanak dolazi u vrijeme blokade koja dolazi od člana predsjedništva Milorada Dodika i stranaka iz Republike Srpske, ali i retorike predstavnika vlasti iz oba BH entiteta te predsjedništva Bosne i Hercegovine. Komšić je reagovao i na izjavu visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita, koji je rekao kako on predstavlja Hrvate, ali da su ga više birali Bošnjaci. A na lokaciji kasarne Mika Bosnić na Manjači održava se ocjenjivanje deklarisane jedinice bataljonske grupe lake pješadije oružanih snaga Bosne i Hercegovine SEL-2 sa ciljem provjere stepena obučenosti. U vježbi ocjenjivanje učestvuje više od 1000 pripadnika oružanih snaga, saopšteno iz Ministarstva odbrane. Očekuje se prisustvo predstavnika Ministarstva odbrane, zajedničkog štaba oružanih snaga, štaba NATO-a u Sarajevu i komande EUFOR-a. Bataljonska grupa lake pješadije je do sada najveća deklarisana jedinica oružanih snaga za učešće u operacijama podrške miru. Bosansko-hercegovački reditelj i scenarista Jasmila Žbanić dobitnica je još jedne nagrade za njen rad Women in Cinema Award. Nagrada je uručena na 78. Venecijanskom film festivalu u prisustvu umjetničkog direktora festivala Alberta Barbere. U obrazloženju odluke navodi se da se ovom nagradom odaje priznanje za nesporni talenat i dostignuće Jasmile Žbanić kao reditelja i scenariste. Ovu nagradu dodjeljuje grupa žena novinarki vođenih ljubavlju prema filmu i osnaživanju žena. Fudbalska A reprezentacija Bosne i Hercegovine ni u četvrtom pokušaju nije došla do pobjede u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2022. godine. U sinoćnjoj utakmici na Bilinom polju Zenici morala se zadovoljiti samo bodom protiv selekcije Kazahstana. Na krilima sjajne partije i remija protiv aktuelnog svjetskog prvaka u Strasburu, izabranici Ivajla Peteva su ofanzivno otvorili meč i u potpunosti dominirali u prvom poluvremenu sa nekoliko odličnih prilika, ali su mreže mirovale. U nastavku, tačnije u 51. minuti, hladan tuš jer je Kuat nekako ugurao loptu u gol sa 0:1. U 74. minuti Pjanić je izjednačio sa bijele tačke, a onda je u 86. ubacio iz kornera, rezervista Menalo pogodio za preokret. Ipak veliki bod Kazahstancima donio je Zajnudinov i slobodnog udarca u 5. minuti sudijske nadoknade. Nakon ovog remija, naša selekcija je ostala na 4. mjestu u grupi D sa 3 osvojena boda, a u oktobarskom terminu kvalifikacija gostovat će Kazahstanu i Ukrajini i tada će već biti jasnije u borbi za baraž. Nažalost smo danas izgubili možda 2 boda, mislim da je bila dobra naša utakmica, možda nismo iskoristili naše prilike i to se kažnjava sad, sigurno za mjesec dana imamo 2 teške utakmice. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen, hvala na pažnji i doviđenja.